Iako je od čuvene husinske bune proteklo 95 godina, poštovanje prema tadašnjem rudarskom buntu u svijesti rudara i danas je jednako snažno. Rudar danas živi mnogo bolje od tog rudara iz 1920. ali je također svjestan da bez obzira na sve zaslužuje više od toga što ima. Čestitke komoratima povodom ovoga dana uputili su direktor površinskog kopa Šikulje, predsjednik sindikata i predsjednik jedinstvene organizacije boraca. Rudari su nekada živjeli za taj dan, bila su rudarska takmičenja, međutim složenosti situacije u državi, u društvu, u elektroprivredi i u rudnicima, sve manje sredstava koja se izdvajaju i koja su raspoloživa rudarima za dan rudara, mi smo to sveli na simboličan način, ali nećemo da prekinemo tu tradiciju, probat ćemo da je zadržimo. Pa ja bi u tom slučaju zamolio rudare da oni budu na neki način zadovoljni sa ovim, mada s obzirom na situaciju, vremensku situaciju u kojoj se mi nalazimo, čestito bi im dan rudara da to provedu u rahatluku i veselju i u rudnicima i sa svojim porodicama kući. Evo da iskoristimo priliku, znači da dan rudara 21. decembar čestitamo svoje ime i u ime jedinstvene organizacije boraca, kako rudnicima, kako rudarima rudnika Šikulje i tako svim rudarima Bosne i Hercegovine. Svim rudarima u ime sindikata rudnika Šikulje i u svoje lično ime čestitam dan rudara, zaslužili su ga da provedu u što boljoj atmosferi. Isto tako svima njima i njihovim porodicama želim ugodne trenutke povodom predstojećih novogodišnjih i vjerskih praznika. Uz jedno sretno i nadu da će rudnik Šikulje ipak doživjeti da samostalno postoji okvir elektroprivrede, da samostalno odlučuje o ulaganjima, o ličnim primanjima radnika, a sve na osnovu proizvodnog rezultata koji će im to omogućiti. Dan rudara obilježava se u rudnicima na različite načine već od 15. decembra. Svečana sjednica Upravnog odbora Samostalnog sindikata radnika Rudnika Federacije BiH održana je danas u Sarajevu.